Još 4 izbjegličke porodice iz opštine Bačka Palanka danas su potpisale ugovor za dodelu građevinskog materijala u vrednosti od 350.000 dinara. Ova sredstva su opredeljena po lokalnom akcionom planu od 2019. do 2023. godine, a kojim se pomažu rešavanju stambenih potreba i poboljšanju uslova stanovanja izbjeglica. Danas smo prisustvovali potpisivanje 4 ugovora za građevinski materijal za izbjegla prognana lica po 350.000 dinara i ono što je vredno napomenuti jeste da su sredstva obezbeđena iz lokalnog budžeta po lokalnom akcionom planu za od 2009. do 2023. godine. Također bih istakao za taj perioda je obezbeđeno 19 miliona dinara kako bi pomogli našim sugrađanima da reše na neki način u svojim stambenim jedinicama da reše određene probleme koji su im potrebni. Također bih istakao da je trenutno u toku konkurs 8 plus 3, 8 za izbjegle i 3 za interno raseljena lica, 600.000 dinara, ali se radi o sredstvima iz republičkog budžeta Komesarijata za izbjeglice i migracije. I također napomenuti da smo završili konkurs za 15 seoskih kuća sa okućnicama u vrednosti od 9.500 eura plus 1.500 eura za mali grant. Porodicama koje su dobile građevinski materijal, ova pomoć mnogo znači. Izbjegao sam iz Bihaća, ovdje sam u Bačkoj Palanci. Zahvaljujem se komesarijatu, prvo predsjednik opštine. Ovo nam mnogo znači, popravit ćemo malo svoje stambeno pitanje. Ja drugo nemam šta nego puno im hvala svima. U ime svih ovih drugara koji su dobili. Predsjednik opštine Branislav Šušnica istakao je da će opština u saradnji sa Republičkim komesarijatom kontinuirano sprovoditi programe za stambeno zbrinjavanje izbjeglih interno raseljenih porodica u cilju unapređenja položaja i kvaliteta života građana naše opštine.